Tadžikistan i Kirgistan nastavili su danas da se međusobno optužuju za granatiranje pograničnih oblasti, dan nakon što je postignut sporazum o prekidu vatre. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tadžikistana saopštilo je da je vojska Kirgizije, kršeći sporazum, nastavila granatiranje tadžikistanskih sela, kako se navodi, kirgijska strana, uz korišćenje teškog naoružanja i vojnih helikoptera i bespilotnih letelica napada stambene objekte i javne ustanove u Tadžikistanu, a u jednom od napada uništena je džamija. Prenosi Interfax. Prethodno je kirgijska pogranična služba saopštila da su tadžikistanske snage granatirale pograničnu Batkensku oblast. U saopštenju se navodi da je granatiranje iz minobacača trajalo 5 minuta, nakon čega je prestalo, prenosi TAS. Predsjednik Kirgistana Sadir Žaparov i njegov tadžikistanski kolega Emomali Rahmon dogovorili su jučer na sastanku na marginama samita Šangajske organizacije za saradnju SOS u Uzbekistanu prekid vatre i povlačenje trupa nakon sukoba na granici dve zemlje u kojima su poginula 3 vojnika. Dok ih je 27 ranjeno, borbe su izbile u četvrtak duž granice, kada su kirgistanske i tadžikistanske snage razmenile vatru posle graničnog spora. Kirgistan je prethodno saopštio da su tadžikistanske snage ponovo otvorile vatru na nekoliko njenih graničnih ispostava nakon kratkog sukoba ove nedelje, što je nova eskalacija tenzija između dve države. Tadžikistan je u svom saopštenju optužio kirgistanske snage da su teškim naoružanjem granatirale jedan od njegovih graničnih ispostava i 7 sela. U obje države su stacionirane ruske vojne baze, a Biškek i Dušanbe održavaju bliske veze sa Moskvom, koja je pozvala na prekid neprijateljstava.